U samoj nameri da Demokratska stranka formira vladu u senci ništa nije sporno, kaže Zobenica. On takođe smatra da ta vlada treba da predstavlja stručnu grupu ljudi čiji je cilj da daje sugestije i smernice republičkoj vladi. Ali zamerke upućuje na način na koji su ti ljudi odabrani. I tu ne bi bila ništa sporno, niti bi bilo ko imao bilo šta protiv da vladu u senci, takozvanu vladu u hladu Bojana Pajtića, ne čine ljudi koji su ili trenutno vlast, poput tog premijera u senci koji inače zaista je i pokrajinski premijer, do bivših istrošenih ministara i likova koji kreiraju čitav društveni život u Srbiji od 2000-te pa na ovom, poput Šutanovca i ostalih. Zobenica je dodao da će 25. aprila povodom prve godišnjice vlasti ove stranke u našem gradu biti održan veliki miting na kojem će govoriti Aleksandar Vučić i pozvao sugrađane da dođu i čuju stavove i mišljenja članove SNS-a. Mislim da će to biti jedan zaista veliki narodni skup. Očekujemo broj ljudi koji do sad nije viđen na političkom skupu u Novom Sadu nikada u istoriji. Kao primarni zadatak za predstojeći period, Zobenica je najavio završetak više konkretnih stvari, od kojih je najvažnija investicija koja će pomoći pri zapošljavanju više hiljada novosađana, ali je naglasio da ne možemo očekivati da se to desi preko noći. Takođe, do kraja mandata SNS-a očekuje i završetak velike kapitalne investicije, koja podrazumeva spajanje Bulevara Evrope sa autoputem.